Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak iz površine i zapremine prizme. Imamo da nam je osnova prizme pravougli trougao, potrebno je nađemo površinu i zapreminu. Od podataka imamo hipotenuzu trougla u osnovi da je 12 cm i da je jedan ugao osnove 45 stepeni, a visina prizme 6 cm. Dakle, nacrtamo jednu prizmu koja je u osnovi pravougli trougao, nacrtamo prvo ovako jedan pravougaonik i onda pod pravim uglom crtamo trougao koji je dole u osnovi, takav isti nacrtamo ovako i gore i samo to povežemo, dakle ovdje imamo pravougao. Ja ću taj pravougli trougao da izbacim ovdje i malo ću da ga okrenem kako bismo mogli da izvedemo neke zaključke u vezi tog trougla. Dakle, ovdje imamo pravougao, imamo da nam je hipotenuza 12 cm. Gde je hipotenuza? Hipotenuza je ovdje. Imamo da je jedan ugao trougla 45 stepeni. Šta iz toga možemo da zaključimo? Možemo da zaključimo da je i drugi ugao u ovom trouglu 45 stepeni, odnosno da se radi o jednakokrako pravouglom trouglu. Sad kad vi imate jednakokrako pravougli trougao, on zapravo predstavlja polovinu kvadrata. Dakle, taj trougao koji imamo je polovina kvadrata, čije su sve stranice a. A ova hipotenuza, odnosno dijagonala tog kvadrata, bi se dobijala po formuli a koren iz 2. I onda, kako možemo da dobijemo ostale stranice koje se nalaze u osnovi tog trougla? Pa dobit ćemo ih tako što nađemo koliko je a. Mi imamo da je hipotenuza a koren iz 2 i ona je jednaka po tekstu zadatka 12. Uzmemo sad, podelimo celu jednačinu sa koren iz 2, a će biti jednako 12 kroz koren iz 2. Ne možemo ovako da ostavimo, zato što dole imamo ispod razlomka koren, pa moramo da racionališemo gore, množimo sa koren iz 2, dole sa koren iz 2, a će biti jednako 12 puta koren iz 2 kroz koren iz 2 puta koren iz 2, to je koren iz 4, možemo da izvadimo koren iz 4, koren iz 4 je 2. I onda skratimo 12 i 2 sa 2, ovdje ostane 1, ovdje 6. A će dakle biti jednako 6 koren iz 2 cm. E sad nama je potrebno da nađemo površinu i zapreminu prizme. Ako ja želim da nađem zapreminu prizme, koristit ću formulu v jednako b puta h. Što se tiče visine h, mi tu visinu imamo jer je po tekstu zadatka ona 6 cm. Dakle, od podataka imamo da je to 6 cm. Imamo da je ugao alfa 45 stepeni, njega smo iskoristili, on je bio ovdje negdje. I imali smo da je hipotenuza tog trougla u osnovi 12 cm. Dakle, imamo h, ali nemamo koliko je b. Kako možemo da dobijemo b? To je b je površina osnove. A šta imamo u osnovi? U osnovi imamo pravougli trougao. E sad, kad u osnovi imamo pravougli trougao, koji ima stranice a i b, mi površinu tražimo koristeći se formulom a puta b kroz 2. Međutim, ovdje imamo trougao, čije su te katete zapravo a i a, pa će onda formula biti p jednako a puta a kroz 2. Znači, ako želim da nađem ovu bazu, baza će biti jednaka površini tog jednakokrako pravouglog trougla, odnosno a puta a kroz 2. Baza će biti jednaka, da vidimo koliko je a, a smo našli da je 6 koren iz 2, dakle bit će 6 koren iz 2 puta 6 koren iz 2 sa 2. Možemo skratimo šesticu i dvojku sa 2, ovdje ostane 1, ovdje 3, baza će biti jednaka, množimo ovu trojku i šesticu, to će biti 18 i množimo koren iz 2 i koren iz 2, to će biti koren iz 4, a koren iz 4 je 2. Dakle, dobit ćemo da je baza 18 puta 2, odnosno 36 cm kvadratnih. Sad kad smo dobili bazu, možemo da dobijemo kolika je zapremina. Zapremina je b puta h, odnosno bit će 36 cm kvadratnih puta visina je 6 cm i sad mi to kad pomnožimo dobit ćemo da je 216 cm kubnih. Dobili smo zapreminu, sad je potrebno da dobijemo kolika će biti površina. Površinu tražimo po opštoj formuli p jednako 2b plus m. Mi imamo bazu, dobili smo, ali nemamo omotač. Kako možemo da dobijemo koliki je omotač? Možemo da dobijemo po formuli obim baze puta visina. A kako da nađemo obim baze? Visinu imamo. Obim baze
možemo da nađemo tako što saberemo sve te stranice ovog trougla. Dakle, stranice trougla koje imamo su a, a i a koren iz 2, tako da kažem. Obim baze je, mi znamo da je a 6 koren iz 2, drugo a je 6 koren iz 2, a ovo a koren iz 2 smo dobili da je 12 cm. Onda je obim baze jednak 6 koren iz 2 i 6 koren iz 2, to je 12 koren iz 2. Nemojte pogrešiti da napišete da je to 12 koren iz 4 i ovdje imamo plus 12. I tako možemo i da ga ostavimo. Znači, možemo ovako u zagradi pa da stavimo da su to centimetri. I sad dobijamo motač tako što pomnožim taj obim baze 12 koren iz 2 plus 12 sa visinom. Visina nam je po tekstu zadatka 6. Dakle, omotač jednak množim 12 puta 6, ajde pisat ću postupno, i množim 12 koren iz 2 puta 6. Omotač će biti jednak, 12 puta 6 je 72, i ovdje također 12 puta 6 je 72, i imamo ovdje koren iz 2. Dakle, omotač će biti 72 plus 72 koren iz 2. Neko to voli da ispiše, ajde dobro, neću da komplikovat ću ovdje kad nalazim površinu. Sad možemo nađemo površinu da je dve baze plus omotač. Jedna baza je 36 cm kvadratnih, a omotač je 72 plus 72 koren iz 2. Dakle, površina će biti jednaka 2 puta 36 i 72. Ovo ostalo prepisujemo 72 i 72 koren iz 2. I sad iz svega ovoga možemo da izvučemo zajedničku 72 ili prvo ova dva da saberemo, recimo. Ili ajde, izvući ćemo iz svih njih 72. Kad izvučem 72 i 72 ostaje 1, iz ovog 72 ostaje 1, iz ovog 72 koren iz 2 ostaje koren iz 2. Odnosno, površina će biti jednaka 72 puta, ovdje sabiramo ovo 1 plus 1, to je 2, i ovo plus koren iz 2, centimetara kvadratnih. I na taj način smo i dobili površinu u ovom zadatku. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.